Pripala mi je velika čast da vam u ime Radio-televizije Sarajevo poželim dobrodošlicu u novom radio-televizijskom domu, čijim se puštanjem u rad završava jedna, a počinje druga faza u razvoju radio-televizije u Bosni i Hercegovini. Drugarice i drugovi, izgradnja radio-televizijskog doma rezultat je prije i iznad svega čvrstog i odlučnog opredjeljenja društvene zajednice da, razvijajući samoupravni socijalistički sistem, obezbijedi radio-televiziji Bosne i Hercegovine savremenu tehničku osnovu, preduslov uspješnog obavljanja društvene funkcije radija i televizije. Rezultat tog opredjeljenja je evo i završetak prve, sigurno najteže i najkomplikovanije faze radio-televizijskog doma, tog najvećeg objekta Radio-televizije Sarajevo i najvećeg objekta koji je u vanprivrednoj djelatnosti izgrađen posljednjih 30 godina. Njime je društvena zajednica dobila jednu od osnovica radiodifuznog sistema, moderan centralni punkt za proizvodnju i reprodukciju TV programa, a to je i svojevrsno svjedočanstvo o rastu Republike, i to ne samo u ovom specifičnom domenu naučno-tehničkih dostignuća, nego i u sferi istinskog produbljavanja samoupravne socijalističke demokratije. Otvaranjem ovog doma Radio-televizija Bosne i Hercegovine dobija mogućnost da na moderan i kvalitetan način proizvodi raznovrsne programe i time obezbijedi ne samo bolju pokrivenost Republike informacijom, već i aktivnije, bogatije i ravnomjernije učešće u jugoslovenskoj televizijskoj mreži. Dozvolite mi, dragi gosti, naredne faze. Do dana današnjeg televizija Sarajevo, što znači u okviru izgradnje proizvodnog prostora za televiziju i osnovne infrastrukture za naredne faze. Do dana današnjeg televizija Sarajevo raspolagala je sa svega 100 kvadratnih metara neodgovarajućeg studijsko-režijskog prostora. Ovog časa ona raspolaže sa 2 moderna studija uz sve prateće režijske, izvođačke, redakcijske i druge prostore, a kroz nekoliko nedelja biće završena još 2 studija, čime će isključivo studijski prostor iznositi blizu 1000 kvadratnih metara. Objekat u kojem se sada nalazimo predstavlja zaokruženu arhitektonsku, prostornu i tehnološku cjelinu. Dosad televizija Sarajevo imala je nepotpunu, polovičnu i raštrkanu opremu. Sve i da je htjela, ona je nije mogla razvijeti jer prostornih uslova za to nije bilo. To je bila i gornja granica naših programskih mogućnosti, našeg učešća u Jugoslovenskoj televizijskoj asocijaciji i prepreka saradnji sa inostranim televizijskim institucijama. Sada, oprema koja je ugrađena, ako i nije sasvim zaokružena, spada u red najsavremenijih dostignuća televizijske tehnike. Pogoni su kontrolirani i dobrim dijelom automatizovani. Za razliku od dosadašnjeg stanja, novi prostor i tehnika omogućavaju paralelnu proizvodnju, doduše ne i emitovanje programa. Instalirana elektronska oprema omogućuje i proizvodnju u boji, što bitno proširuje mogućnosti televizije Sarajevo u programskoj razmjeni unutar Jugoslovenske radio-televizijske zajednice, ali i veće saradnje sa inostranim TV centrima. Prvi put televizija Sarajevo može emitovati 35 mm filmove u boji, kao što prvi put raspolaže modernom filmskom laboratorijom. Obrada i reprodukcija televizijskog materijala je usavršena tako da treba da gledaocima obezbijedi kvalitetniju i pouzdaniju i sliku i ton. Bitnu karakteristiku radio-televizijskog doma u kojem se nalazimo je i to što je sa izuzetkom opreme, koja se inače proizvodi u inostranstvu, dijelo naših radnih organizacija. U ovom poduhvatu učestvovalo je, pored Radio-televizije Sarajevo, još 38 radnih organizacija i instituta iz Jugoslavije, od kojih 29 iz Bosne i Hercegovine. Generalni projekat izradio je naš institut za arhitekturu i urbanizam, koji je upravo za ovaj objekat dobio niz priznanja. Valja reći da je učešće inženjersko-tehničkog kadra, ali i drugih službi Radio-televizije Sarajevo u projektovanju, u iznalaženju optimalnih rješenja, u izboru i uvozu opreme, u nadzoru nad izgradnjom, u montaži veoma kompleksne tehnike, veliko i dragocijeno i kao rad i kao iskustvo. Jedan veliki tim pokazao je, pored visokog nivoa stručnosti, izvanredno zalaganje i samoprijegor, posebno u momentima prenapregnute dinamike poslova, kao što je to sada slučaj. Na kraju, molim drugaricu Raziju Handžić, to ćete moći pratiti na monitorima, prvog direktora Radio Sarajeva, da pusti u rad Radio-televizijski dom Bosne i Hercegovine. Sretna sam, u istinu neizmjerno sretna i duboko i uzbuđena
što sam dočekala da otvaramo ovaj savremeni radiotelevizijski dom. Kad smo 1945. godine započeli, radili smo i djelovali, može se reći, doista u najtežim uslovima. A stalno smo maštali o boljem, o višem, o modernim uređajima i odgovarajućim dvoranama. I zahvaljujući radu i zalaganju svih radiotelevizijskih kolektiva, mi smo najzad ovo postigli.